Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u koje je uloženo više od 18 miliona evra otvoreno je u Subotici. Postrojenje je izgrađeno zahvaljujući kreditu Evropske banke za obnovu i razvoj u vrednosti od 9 miliona evra. Zemlje Evropske unije poklonile su 5 miliona evra. Grad Subotica uložio je 3 miliona evra, dok je ostatak novca prikupljen donacijama. Reč je o najvećem prečistaču otpadnih voda u Srbiji sa dnevnim kapacitetom od 36.000 kubnih metara. Voda koja se sada uliva u jezero Palić ima koncentraciju štetnih jedinjenja azota i fosfora ispod propisanih minimuma. Postrojenje je posebno značajno jer će dovesti do prestanka zagađenja jezera Palić, čime se stvaraju preduslovi za razvoj turizma. If there was one hour that mattered and one name that counted, it would be yours. Akcija Sat za našu planetu, u okviru koje će na sat vremena biti ugašena svetla u stanovima, kao i dekorativno osvjetljenje na brojnim objektima u cilju ublažavanja posljedica klimatskih promjena, biće održana 31. marta u više od 40 gradova Srbije, najavljeno je na konferenciji za novinare. Pozivaju se svi građani da se simboličnim isključivanjem svetla od 20.30 do 21 sat i 30 minuta priključe ovoj globalnoj inicijativi. Akcija u organizaciji Svetskog fonda za prirodu održava se širom sveta. Nastala je 2007. godine nakon inicijative grada Sidneja i postala globalni pokret u koji se prošle godine uključilo skoro 2 milijarde ljudi iz 135 zemalja sveta. Za učešće se prijavilo 40 gradova u Srbiji, među kojima su Beograd, Novi Sad, Niš. U okviru akcije u Beogradu će biti ugašena dekorativna rasveta, a centralna manifestacija biće održana na Trgu Republike. U svetu učešće je najavilo čak 6.000 gradova, pa će svetlo biti isključeno i na najpoznatijim spomenicima i građevinama, uključujući Eiffelov toranj, Buckinghamsku palatu, zgradu opere u Sidneju, most Golden Gate, ujedinjujući sve građane radi očuvanja planete. Novosadsko proleće, tradicionalna izložba cveća, sadnica i opreme za uređenje vrta održana je od 20. do 24. marta u Sportskom i poslovnom centru Vojvodina. Manifestacija koju organizuje pokret Gorana Novog Sada ima veliki turistički i privredni značaj za Novi Sad. Na njoj se svake godine predstavi više od 200 najznačajnijih izlagača iz oblasti hortikulture, pčelarstva, organske poljoprivrede i starih zanata, a poseti je preko 70.000 posetilaca. Ove godine manifestaciju je otvorio gradonačelnik Novog Sada, Igor Pavličić. Mi smo prethodne 4 godine broj zelenih površina sa 5% u Novom Sadu, koliko je bio podigli na nešto preko 10%, i ove godine ćemo zasaditi novih 10.000 stabala. I na nama je sad svima zajedno da to što smo uradili čuvamo i u naredne 2-3 godine da dostignemo prosek od 20%, koliko je prosek neki u svim drugim gradovima s kojima treba da se poredimo u Evropi. Dakle, evo, još jednom izražavam zadovoljstvo što sam danas ovde i što smo svi zajedno otvorili ovako lepu manifestaciju i oživjeli naš pens na najlepši mogući način. Gradska uprava za zaštitu životne sredine već tradicionalno po 22. put podržava manifestaciju Novosadsko proleće. Ove godine uprava je učestvovala u okviru stručne tribine Novo zelenilo Novog Sada, koja je održana u amfiteatru Spensa. Prisutnima se prvo obratila načelnica Gradske uprave za zaštitu životne sredine dr. Aleksandra Jovanović-Galović, dok su Spasenija Gajinov i Olja Savić iz Gradskog zelenila predstavile novo zelenilo posađeno u toku 2011. godine. U okviru prezentacije prikazan je i film Bulevar Evrope. Sredstva sakupljena od Eko dinara koriste se velikim delom za ozelenjavanje grada. U toku 2011. godine Novi Sad je postao zeleniji za 68.000 kvadratnih metara travnate površine, a posađeno je oko 5.300 stabala,
i 22.400 sadnica šiblja i cveća. Predstavnici zemalja Jadransko-Jonske inicijative razgovarali su u Beogradu o zaštiti životne sredine u okviru priprema za svetski samit o održivom razvoju, koji će u junu biti održan u Rio de Janeiro. Okrugli sto pod nazivom Na putu ka svetskom samitu o održivom razvoju Rio Plus 20 organizovalo je Ministarstvo životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja. We think that it is a very important conference to take stock of where we are moving with sustainable development 20 years after the original Rio conference, and to see how we can promote the green economy concept in responding to the current economic and political issues in the world. Članice Jadransko-Jonske inicijative su Italija, Slovenija, Srbija, Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Grčka i Hrvatska. Cilj organizacije osnovane 2000. godine je razvoj i jačanje bezbednosti u Jadransko-Jonskoj oblasti, intenziviranje saradnje među zemljama regiona i podsticaj zemljama u tranziciji ka integracionim procesima i približavanju Evropskoj uniji. Pored postojećih 167 podzemnih kontejnera, u Beogradu je nastavljena ugradnja novih. Plan je da podzemni kontejneri budu ravnomerno raspoređeni po svim gradskim opštinama. Ovi kontejneri imaju nepropusni podzemni betonski bunker, kese sa smećem spuštaju se kroz poklopac na vrhu, a pražnjenje se obavlja uz pomoć krana, koji je ugrađen na kamione za odnošenje smeća. S obzirom da oni imaju veliki kapacitet, da imaju efekat samosabijanja zbog tog kapaciteta otpada, recimo na mestima gde je nekada i bilo i po 10-11 ovih običnih kontejnera i zauzimali su po 5-6 parking mesta, mi sad na jednom parking mestu imamo samo dva podzemna kontejnera, tako da štedimo i prostor, naravno apsolutno su higijenski, hermetički zatvoreni, nema širenja neprijatnih mirisa, isticanja tečnosti. Kada u Beogradu duva košava, neće biti više papira i kesa koje lete iz otvorenih običnih kontejnera. Mi smo nabavili dodatnih 1800 podzemnih kontejnera, trudimo se da ih ugradimo što pre, znači radimo paralelno i u centru grada i radimo na svih 10 gradskih opština. Podzemni kontejneri, koji su već uobičajena praksa u evropskim metropolama, doprinose i lepšem izgledu grada, s obzirom na to da se bunkeri nalaze pod zemljom, a nadzemni deo izgleda mnogo atraktivnije. Kako da smanjimo potrošnju energije? Šta je neophodno uraditi tokom sledećih 20, 30, 40 godina da bismo držali pod kontrolom klimatske promene? To su pitanja kojima bi trebalo da se pozabave svi građani naše planete. Evropska komisija donela je strategiju drastičnog smanjenja emisije štetnih gasova do 2050. godine, a cilj je borba protiv klimatskih promena. U isto vreme se nastoji što je više moguće Evropljanima osigurati kvalitetan život. Zvuči gotovo nemoguće, ali u praksi je sasvim ostvarivo. Dobitna formula je smanjenje potrošnje energije i emisije štetnih gasova za 80% tokom narednih 40 godina. Many things with known technologies where we can still, if we start now, actually still have a good life, just a more intelligent life. It's not a life where it's gray and you cannot do this and you must not eat this and everything is prohibited. If we start now, we can make a smooth transition. Pre početka naftne krize, ljudi nisu razmišljali o tome koliko goriva troše njihovi automobili. Energija se obezbeđivala isključivo sagorevanjem nafte, uglja. Kuće su bile loše izolovane ili izolacija uopšte nije postojala. Potrošnja fosilnih goriva je bila ogromna i niko nije previše brinuo zbog toga. Danas se u Evropi daleko više razmišlja o tom problemu. Alarmirani pogoršanjem klimatskih promjena, Evropljani kupuju puno efikasnija vozila, uključujući i hibridne modele. Velika potrošnja se smanjila, a energija se dobija i iz drugih obnovljivih izvora energije. Sada se u Evropi već 15% energije dobija uz pomoć sunca, vetra, vode i biomase. Da bi se postigli ciljevi koji su zacrtani, neophodno je promeniti puno stvari.
Kako će izgledati naš život 2050. godine? Da li je moguće postići veliku energetsku efikasnost i smanjiti gasove staklene bašte u tako velikoj meri? Well, about half of what we have to do, we can do through energy efficiency. Just being much more careful with the way we use energy. And that, of course, will save us money. Insulate our buildings much better is a very powerful example of energy efficiency. Evropljani počinju da vode računa o energiji i smanjuju njenu potrošnju. Da je reč o projektima koji su dostupni svima, a ne samo ekološki svesnim bogatašima, govori i primjer iz Belgije. Pasivne kuće, kakve na sreću, počinju da niču širom Evrope. Ce projet-ci voudrait démontrer que la maison passive n'est pas uniquement une maison pour riches et qu'elle est accessible à, elle pourrait être accessible à tout le monde et donc qu'il ne faut pas s'interdire cette exigence énergétique d'être responsable un peu pour l'avenir de la planète en disant c'est plus cher, c'est pas pour moi. Gradnjom 20 ovakvih kuća odjednom građevinari su snizili cenu u odnosu na tradicionalne kuće. Posebna prednost ovakvih kuće je da im u odnosu na tradicionalne treba čak 90% manje energije za grejanje. Pour être très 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 concret, on a reçu la première facture globale d'électricité qui équivalait un tout petit peu inférieur à la facture d'électricité qu'on avait dans la maison d'avant. La seule chose c'est qu'on n'a pas frais de gaz. Modern grad iz 2050. Godine nije daleko. Nalazi se u Danskoj. Na prvi pogled, Frederikston izgleda kao svaki drugi evropski grad. Razlika je u tome što on već ima urađen plan drastičnog smanjenja emisije ugljen dioksida. U roku od 4 godine, ovo će biti prvi svetski zeleni, to jest ekološki grad. Prva inicijativa je da se unapredi energetska efikasnost u zgradarstvu. Kuće su građene 60-ih, 70-ih godina prošlog veka i loše su izolovane. Renoviranje je neophodno, a po niskoj propisanoj ceni vlasnici su motivisani da se ovaj posao odradi. Tokom godine na ovaj način otvoreno je 300 novih radnih mesta. Za mnoge građane koji su ostali bez posla zbog zatvaranja luke, ovo je velika stvar. Druga inicijativa je da se grad snabdeva električnom energijom iz obnovljivih izvora energije. Vetroturbine i solarni paneli stvaraće struju i toplotnu energiju za grejanje, a biogorivo će se koristiti za transport. Danas je sigurno da će se Evropljani, živeći na pametniji način nego do sada, putevima u najskorije vreme voziti električnim automobilima, kao i onim na biogas. Međutim, potrebno je još dosta posla, ulaganje, projekata i zajedničke volje. Zbog toga se u Briselu insistira da svaka od evropskih članica sačini vlastitu strategiju pametnijeg, ali i lagodnijeg života svojih građana, života koji neće biti pretnja prirodi i vlastitoj budućnosti. Akcija poribljavanja reke Drine mladicom iz familije pastrmki organizovana je u Bajnoj Bašti. Do naglog pada brojnosti ove vrste u ribolovnim vodama došlo je zbog velike sportsko-ribolovne aktivnosti, zbog uništavanja prirodnih staništa usled zagađenja, regulacija vodenih tokova i izgradnje brana. Iz tih razloga ova riblja vrsta našla se u značajnom broju međunarodnih i nacionalnih dokumenata i konvencija kao zaštićena. Također, u Zvorniku je potpisan sporazum o merama zaštite i održivog korišćenja populacije mladice u reci Drini, kojim se uspostavlja saradnja sa ciljem zaštite mladica, realizacije projekta veštačkog mrestilišta i ponovnog uvođenja pastrmke u reku Drinu, uz usklađivanje propisa Srbije i Republike Srpske u toj oblasti. Tokom 2011. godine, zahvaljujući povećanju efikasnosti i efektivnosti rada, ali i pojačanoj borbi protiv gubitaka električne energije, Elektrovojvodina je došla do pozitivnih rezultata. U situaciji kada vlada ekonomska kriza, nije uobičajeno iz dugogodišnjeg negativnog poslovanja postići pozitivan rezultat i uz to ostvariti i finansijsku dobit. Privredno društvo Elektrovojvodina je u 2011. godini napravila distinkciju, jedan diskontinuitet u odnosu na 4 godine pređašnjeg negativnog poslovanja.
To praktično znači da je 2500 zaposlenih na jedinstvenoj viziji sopstvenog napretka, realizacije sopstvenih poslovnih ciljeva, stvorilo kapacitet sa kojim se može ići u unapređenje svega onoga što predstavljaju standardi evropske zajednice i normalno energetske zajednice koje funkcionišu na ovom prostoru. Jedan od bitnih subjekata takvog jednog progresa i napretka podrazumeva ulaganje i u zaštitu životne sredine. Za 2012. godinu planirano je izdvajanje značajnih sredstava za ostvarivanje plana zaštite životne sredine od 42 miliona dinara, što predstavlja povećanje za 50% u odnosu na raspoloživa sredstva tokom 2011. Pri tome očekuje se 100% realizacija ovog plana. Kao najvažnije stavke istakla bih saradnju sa Fakultetom tehničkih nauka i izradu studije idejnog projekta sanacije kontaminiranih lokacija, čije usvajanje očekujemo krajem aprila meseca ove godine, gde ćemo videti jasnu sliku stanja naših transformatorskih stanica i uljnih jama na njima. U važne aktivnosti spadaju izgradnja magacina otpada, nabavka kontejnera za razvrstavanje i sakupljanje opasnog i neopasnog otpada koji se generiše u Elektrovojvodini. Na ovaj način biće olakšano upravljanje otpadom. U 2012. godini planiramo ugradnju separatora zauljenih voda u remontnim radionicama na lokacijama ogranaka Elektrovojvodine, znači gde se vrši pranje transformatora i gde se generiše otpadna zauljena voda. Analizom je utvrđeno da postoje povećane koncentracije masti i ulja u takvim otpadnim vodama, te ugradnjom separatora dovešćemo kvalitet otpadnih voda na nivo koji zakonska regulativa Republike Srbije propisuje. Kao jedan od vidova unapređenja poslovanja kreirana je energetska platna kartica koja je zajednički projekat Elektrovojvodine i Razvojne banke Vojvodine. Promovisana krajem 2011. godine, tokom marta kartica je dostigla punu primenu. Banka vlasnicima kartice, kupcima električne energije, svakog 20. u mesecu automatski skida iznos potreban da se izmiri račun za struju, čime oni ostvaruju popust od 5%. Svi oni koji na svom tekućem računu nemaju sredstava, a posjeduju ovu karticu, mogu da plate bez sredstava na računu pripadajući dug za potrošenu električnu energiju, a banka narednih 15 dana neće teretiti nikakvim interesom i kamatom data sredstva za plaćanje električne energije. Normalno, posljedica toga je sprečavanje prvenstveno slanja opomena, brzo plaćanje, efikasnost u celokupnom sistemu unutrašnjeg funkcionisanja privrednog društva Elektrovojvodine, što znači da možemo da se posvetimo nekim drugim poslovima koji će doprineti boljem kvalitetu i većem partnerstvu između kupaca električne energije i nas zajedno. Energetska platna kartica jeste instrument kreiran da bi se obezbedio bolji život građana. Preduslov za kvalitetan rad i uspešno poslovanje u 2012. godini podrazumeva dobar poslovni rezultat iz prethodne godine. S obzirom na 4 godine lošeg poslovanja sa negativnim neto finansijskim rezultatom, kraj 2011. godine smo dočekali, što se vidi ovde na ovom grafikonu, sa pozitivnim rezultatom u iznosu od 527 miliona u odnosu na prošlogodišnji koji je bio u minusu preko 1,2 milijarde. Ostvarena finansijska dobit omogućava podržavanje razvojnih projekata i investiranje u nove tehnologije. Takođe tu je i kreiranje lojaliti platforme na kojoj će se svi oni koji žele da kupcima električne energije ponude i fotopanele za domaćinstva, kao i da omoguće korišćenje obnovljivih izvora energije, kreditirati kroz različite programe koje će davati banke ili drugi partneri. Predstavnici javnog preduzeća Nacionalni park Fruška Gora dodelili su novinarske nagrade Zlatni list Fruške Gore najistaknutijim predstavnicima medija koji su u toku godine svojim radom doprineli afirmaciji jedinog nacionalnog parka u Vojvodini. Raspisali smo konkurs koji je trajao mesec dana i prijavilo se veliki broj novinara, redakcija, svih medija. Oformili smo žiri koji je bio van javnog preduzeća Nacionalnog parka Fruška Gora, koji je izabrao najbolje priloge i ja se iskreno nadam da će ne samo pobednički i ovi prilozi, nego i ostali
doprineti afirmaciji vrednosti Fruške Gore, što je bio cilj ovog konkursa. Nagrada se dodeljuje za medijske priloge u štampanim, elektronskim ili online medijima koji informišu široku javnost i aktivno učestvuju na promociji prirodnih, kulturno-istorijskih, geoloških i drugih vrednosti Nacionalnog parka Fruška Gora. Osim obaveze da informišu, novinari kroz medije treba da pokreću pojedince i javnost, ali i da podstiču na ekološko odgovorno ponašanje i doprinose razvoju ekološke svesti. Mi smo i kada smo pravili predlog novog zakona o Nacionalnom parku Fruška Gora i kada je rađen nacrt teksta master plana Fruške Gore, videli da postoji zaista još uvek nerazumevanje lokalnih zajednica, znači nekog dela građanstva, ali i lokalnih samouprava, o ciljevima zaštite, očuvanja i mudrog i održivog korišćenja prirodnih i drugih resursa Nacionalnog parka Fruška Gora. Još uvek meštani nekih sela, pa i neki odgovorni ljudi u lokalnim samoupravama smatraju da je zaštita i režimi zaštite koji su uvedeni na Fruškoj Gori nešto što je suprotno njihovim kratkoročnim i dugoročnim interesima. Mi moramo da stalno radimo sa njima, da ih edukujemo i tu su novinari od posebnog značaja, da im kažemo da sve ono što radimo jeste u stvari u funkciji očuvanja uslova života tog stanovništva na Fruškoj Gori i razvoja održivih delatnosti u narednom periodu. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine podržao je ovaj konkurs, s obzirom da je Nacionalni park Fruška Gora jedno od preduzeća u sastavu sekretarijata. To je upravo mesto i baza gde se mogu razvijati ekološki turizam, gde se mogu razvijati, to može biti baza kao što je rečeno, znači za naučne istraživanja, baza za edukaciju za našu decu, a mi isto tako sada planiramo jednu lepu akciju zajedno sa Nacionalnim parkom Fruška Gora, negde Nacionalni park Fruška Gora deci. Dobitnici ovogodišnje nagrade su Miladin Jović sa Radio Televizije Vojvodina za seriju dokumentarno-obrazovnog programa Proleće, leto, jesen i zima na Fruškoj Gori i Jovana Perković sa Novosadske televizije za autorski rad Motociklisti na Fruškoj Gori, koja je osvojila drugu nagradu. Procenjuje se da se u svetu godišnje nagomila 36 miliona tona elektronskog otpada, od čega Sjedinjene Američke Države proizvedu 3, a Kina 2,3 miliona. Prodaja elektronskih uređaja u zemljama u razvoju u narednih 10 godina znatno će porasti, a odbačeni aparati uništiće prirodnu sredinu. Poslednjih godina najviše je rasla količina otpada od komunikacionih aparata poput mobilnih telefona i pejdžera. Prognozira se da će do 2020. godine broj starih kompjutera koje Kina treba da odloži biti 4 puta veći nego 2009. dok će količina otpada od starih frižidera koji sadrže otrovne gasove u Indiji do 2020. biti utrostručena. U izveštaju programa Ujedinjenih nacija za životnu sredinu apeluje se da se zemljama u razvoju prenese tehnologija za rešavanje problema sa tom vrstom otpada, jer nepravilna reciklaža dovodi do još većih problema i težih posledica.